Trenutno svako može po svojoj slobodnoj volji da nagađa o kretanju ruskih trupa širom Rusije. Zbog toga treba objektivnije sagledati šta se dešava. Ovo je izjavio vojno-politički stručnjak i bivši šef izraelske specijalne službe Nativ Jakov Kedmi. Ili se radi o planiranom premeštanju trupa koji je malo ubrzan, ili su na Krim dovedene dodatne trupe koje prema rasporedu jedinica u ruskoj vojsci ne bi trebalo da postoje. Ko zna odgovor na ovo pitanje, tada može da kaže da li su ove trupe namenjene za sukob sa Ukrajinom ili je zbog sve većih tenzija ubrzano regrutovanje grupe trupa koja bi trebalo da budu stacionirane na Krimu. Ne znam, rekao je Jakov Kedmi. U vezi sa onim što se dešava u Ukrajini, da bi se započela vojna kampanja, prvo mora da postoji određena ravnoteža snaga i sredstava, kao i naravno dozvola stvarnih gospodara zemlje za pokretanje neprijateljstava. Izbijanje neprijateljstava protiv Donbasa, kako je ruski predsjednik tačno definisao, može dovesti do prestanka postojanja Ukrajine kao države. To je apsolutno poznato i u Ukrajini i u Sjedinjenim Američkim Državama. Vojne akcije koje su pokrenule ukrajinske siledžije, bilo iz vojske ili izvan vojske, dovešće do naglog pogoršanja odnosa između SAD i Rusije. Pitanje je ko je zainteresovan za ovo u Sjedinjenim Državama. Sudeći po onome što se tamo trenutno dešava, posljednje što žele je vojni sukob sa Rusijom. Sve ovo što se dešava u Ukrajini je isključivo unutrašnje pitanje Ukrajine. Predsjednik Vladimir Zelenski izgubio je popularnost među stanovništvom pa je odlučio da podigne rejting stvarajući privid spoljne napetosti, oslobađajući ruke za suzbijanje opozicije koja dobija političku težinu. Upravo tome treba da doprinose antiruska histerija. To ne znači da napeta situacija kada se trupe nakupljaju na granici ne može da pređe na vojne operacije. To se dešava, ali vidim u onome što se dešava pokušaj Zelenskog da suzbije opoziciju, da ojača svoj autoritet u kontekstu potpune socijalno-ekonomske katastrofe u Ukrajini. Kedmi također veruje da je sav informativni šum podignut na zapadu usmeren na pomoć Ukrajini. Rusija uopšte nije dužna da se meša u bilo šta. Danas su trupe Luganska i Donjecka u svojoj artiljerijskoj vatrenoj snazi 3 puta superiornije od ukrajinskih trupa povučenih na liniju razgraničenja. Po snazi rezerve 2 puta. Po svojoj spremnosti su mnogo superiornije od oružanih snaga Ukrajine. Tamo nema regruta. To su ljudi koji su se borili i imaju dugogodišnje borbeno iskustvo. Moral LPR i DPR je mnogo veći, oni se bore za svoj dom. A zašto će umreti dečaci iz Ternopolja? Rat nije u Ternopolju, rat je u Donbasu. Ne govorim čak ni o profesionalnom nivou ukrajinske vojske. Ako izbije sukob u Donbasu, teško mi je reći gde će se zaustaviti tenkovi Donjecka i Luganska. Na Dnjepru, u Odesi ili Nikolajevu. Ne znam, ali upravo to je tema razgovora. Ukoliko ukrajinska vojska pokuša da koristi avione, Rusija će veoma brzo rešiti ovaj problem. Vazduhoplovstvo neće smeti da bombarduje, a Lugansk i Donjeck će se sami nositi sa svim ostalim problemima. Dakle, sa vojne tačke gledišta ukrajinske siledžije nemaju nikakve šanse.